Služenjem parastosa na Novom groblju i polaganjem cvijeća na spomenik Život u Banja Luci je obilježeno 29 godina od smrti 12 beba koje su preminule zbog nedostatka kiseonika. Ovaj zločin nikada ni pred jednim sudom nije procesuiran. Moje dijete je rođeno 3. juna, a umrlo 5. juna 1992. godine. Ta rečenica, kaže Dragoslava Jaćimović, prati je cijeli život. Doza svega ima u nama, i bijesa, i ponosa, i uvijek vam prisustvo tog nečeg fali u vama, a to se ne može namiriti ničim. Na današnji dan prije 29 godina u Banjalučkom kliničkom centru zbog nedostatka kiseonika umrla je prva beba. Do 19. juna iste godine umrlo ih je 12. Željka Tubić kaže to je bio smišljen zločin, ubijanje beba koje su postale simbol kršenja ljudskih prava i neljudskosti međunarodne zajednice. Ovim obilježavanjem želimo da pošaljemo i poruku u cijeli svijet. Da iako se ratuje, da se spašavaju i da nikad ne stradaju nedužna djeca i nedužne bebe. Ovo je tragedija ne samo porodica umrlih beba, nego cijele Republike Srpske, istakla je predsjednica Željka Cvijanović. Ukazala je na obavezu svih da pamte ovako teške datume i da iz toga izvuku ozbiljne pouke. Ona je pružila podršku inicijativi grupe mladih umjetnika iz Banja Luke da snime film o stradanju 12 beba. To je stvar koju nikad ne trebamo prestati govoriti, zato što ovo nije rezultat nekih teških bitaka i svega drugog, nego prosto jedne odluke koja je trebala da bude donešena, a nije donesena kako je to bilo normalno očekivati ili kako bi bilo humano očekivati čak i u tako teškim vremenima kakva su ratna vremena. Jer od jedne odluke zavisilo je da li će humanitarni letovi nad zapadnim dijelom Srpske biti dozvoljeni. Apeli za pomoć bili su upućeni putem medija. UNICEF i druge međunarodne humanitarne organizacije znale su za problem. Avion sa bocama kiseonika nekoliko dana je čekao dozvolu za polijetanje i na kraju je nije dobio. Trebamo da se sjetimo i svih onih ljudi koji su u tom vremenu pomogli i doprimali su kiseonik u kliničko-bolnički centar. Također vrijedno je spomenuti i pilote helikopterskih posada Vojske Republike Srpske koji su letili preko neprijateljske teritorije da bi doprimili neophodni kiseonik u Banja Luku. Moram da kažem da ćemo mi zaposleni rukovodstvo Univerzitetskog kliničkog centra, a zajedno sa rukovodstvom Republike Srpske dati sve od sebe da se ovakva drama i tragedija više nikada ne ponovi u Univerzitetskom kliničkom centru, a i Republike Srpske. Odlukom Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija 1992. godine na snazi je bila zabrana letova iznad Bosne i Hercegovine, zbog čega kiseonik nije mogao da bude dopremljen u Banjalučku bolnicu. Ljekari su pokušali da upotrijebe industrijski kiseonik koji je dostavila Vojska Republike Srpske, preduzetnici i građani, ali to nije bilo dovoljno. Zbog nedostatka kiseonika umrlo je 12 novorođenčadi. Slađana Kobas jedina je preživjela beba u periodu od 22. maja do 19. juna 1992. godine. Zbog nedostatka kiseonika njeno zdravlje bilo je ozbiljno narušeno, a preminula je 2006. u 13. godini života. 14. bebi Marku Medakoviću nedostatak kiseonika ostavio je posljedice za cijeli život.